Vilipadova kao i svakog četvrtka održane su nominacije, tako da će neko i ove nedjelje da napusti Viliparova. Gledaoci su nominovali Snježanu Jovičić i Draganu Mitrović. Ono što je bilo interesantno u ovom slučaju je da su Sneža i Dragana imale identičan broj negativnih glasova. Takmičari su nominovali Goranu Mančić, a produkcija je nominovala Viktoriju Voroncovu, Zoranu Lusić, Čedomira i Ivana Gavrilovića. Ostaje nam da vidimo ko će u nedjelju napustiti najluksuzniju vilu na Balkanu.